Pritisak urbanih sredina na rečne tokove je značajan. Jedan od najvećih problema predstavlja nepostojanje kao i neadekvatno održavanje sistema za prečišćavanje otpadnih i kanalizacionih voda. Ovaj vid opterećenja slatkovodnih ekosistema značajno se povećava u hidromorfološki izmenjenim delovima rečnih tokova. Hidromorfološka degradacija rečnih tokova nastaje kao posledica različitih radova u samom vodenom sistemu ili u njegovoj blizini, koji najčešće obuhvataju aktivnosti u hidroenergetici, vodosnabdevanju, odbrani od poplava i navodnjavanju. Primeri takvih aktivnosti su skretanje prirodnih rečnih tokova, izmene rečnog korita i obalnih zona, kao i pregrađivanje rečnog toka. Najveće hidromorfološke promene nastaju izgradnjom brana, a njihov najintenzivniji negativni uticaj na slatkovodne ekosisteme i živi svet u njima nastaje izgradnjom mini hidroelektrana na malim rekama. Rečni saobraćaj takođe predstavlja vid pritiska na slatkovodne ekosisteme. Ispoljava se mogućnošću unosa alohtonih vrsta koje su strane za dati ekosistem. Alohtone vrste najčešće u veoma kratkom vremenskom periodu dostižu veliku brojnost i zauzimaju široke areale. Na taj način one dovode do ugrožavanja autohtonih, nativnih populacija kroz niz negativnih uticaja u pogledu kompeticije za prostor i dostupnost hrane, kao i kroz uvođenje novih patogena u ekosistem. Poljoprivredne aktivnosti u ruralnim područjima, usled prekomerne upotrebe veštačkih đubriva i pesticida, ozbiljno narušavaju biodiverzitet. Smanjenje biološke raznolikosti poljoprivrednog okruženja podstiče širenje patogena i biljnih štetočina, što rezultira još većom upotrebom pesticida. Još jedan značajan faktor narušavanja biodiverziteta je erozija, koja nastaje usled neadekvatnog upravljanja prostorom, kao što je neplanska seča šuma. Erozija, pored toga što unosi u vodene sisteme velike količine materijala, povećava i zagađenje, što sve zajedno značajno narušava kvalitet vode i biofunkcionalnost područja. Na kraju, dolazimo do najizraženijeg pritiska na vodene ekosisteme, a to je plastično zagađenje. Takozvano polimerno doba nastupilo je kada je proizvodnja plastike na globalnom nivou premašila proizvodnju svih drugih materijala. Od 1950. godine akumulirano je više od 5 milijardi tona plastike. Plastika se pod uticajem fizičkih, hemijskih kao i bioloških faktora razgrađuje do mikro i nanočestica. Urbane sredine predstavljaju početne tačke kretanja mikroplastike, iz kojih ona direktnim ili difuznim putem dospeva do reka, mora i okeana. Vektori, odnosno pokretači mehanizama protoka i distribucije zagađenja plastičnim otpadom, u različitim ekosistemima najčešće su vetrovi, oluje, kiše i snegovi, ali i alohtone vrste, invazivne biljke i divlje životinje. Voda je neophodna za ljudski život, prirodu i privredu. Premda se stalno obnavlja, voda na zemlji predstavlja ograničeni resurs koji se ne može niti stvoriti, niti zameniti nekim drugim. Slatke vode čine tek oko 2% ukupne vode na planeti, a naš antropocentrični pristup nam te dragocene rezerve može ozbiljno ugroziti.